Razlog za pokretanje ovog projekta, po rečima koordinatora Fahrudina Kladničanina, je to što se tokom tranzicije kroz koju naša država prolazi, Romi suočavaju sa ozbiljnim problemima socioekonomske prirode. Zbog toga, po njegovim rečima, vremenom postaju jedno od najsiromašnijih, najugroženijih i najdiskriminisanijih nacionalnih zajednica. Mi želimo da kroz monitoring nacionalnih dokumenata koje se odnose na unapređenje položaja i prava Roma u Srbiji, pre svega strategije za unapređenje položaja Roma, akcionih planova za unapređenje položaja Roma i akcionih planova na lokalnim nivoima u navedenim opštinama, utvrdimo kakav je trenutni položaj i socioekonomska slika romske populacije u ovih 10 opština. Budući da je projekat istraživačkog karaktera, on će obuhvatiti istraživanje u nekoliko oblasti. Prva komponenta istraživanja jeste istraživanje pravnog okvira, odnosno istraživanje strategija, zakona i akcionih planova u smislu njihove implementacije na lokalnom nivou, odnosno u ovih 10 opština koje su obuhvaćene projektom. Druga komponenta odnosi se na utvrđivanje, odnosno analizu socioekonomskog položaja Roma, kao i ostvarivanje njihovih prava kada je u pitanju sistem socijalne zaštite. Treća komponenta istraživanja odnosi se na politike koje se tiču zapošljavanja Roma, odnosno dokle se stiglo sa primjenom tih politika i šta se dalje može učiniti u tom pravcu. I četvrta komponenta, za koju mi smatramo da je izuzetno značajna, jeste utvrđivanje i analiza stanja samohranih majki u okviru romske populacije. Rezultati istraživanja koja će u okviru ovog projekta biti obavljena u Novom Pazaru, Tutinu, Sjenici, Prijepolju, Priboju, Lebanu, Boru, Preševu, Bujanovcu i Vranju bit će objavljeni u publikaciji. Ona će pored analize trenutnog stanja sadržati i preporuke o koracima koje treba preduzeti kako bi se položaj romske manjinske zajednice poboljšao.